Bajkerski susret u organizaciji Lazarevačkog kluba La Moto organizuje 10. jubilarni skup 2., 3. i 4. juna 2017. godine. Muzički program Supermensi, Faust Band, Andrea i Ledene oči. Ručak defile Bajkerske igre, Jezero Očaga. 2. i 3. juna Jezero Očaga biće u znaku žestokog rock'n'rolla i paklenih mašina. Dođite da se družimo i zabavimo.